Zakonom je propisano da su od 1. novembra do 1. aprila zimske gume neophodne na svim točkovima ako su na kolovozu sneg, led ili poledica. Ako su u pitanju polovne ili protektirane gume, dubina šare mora da bude najmanje 4 mm. Lance morate da imate u vozilu ako to zahtevaju uslovi na putu u vožnji van grada, a preporuka je da na svim osovinama budu gume iste dijagonalne šare. Ukoliko su vremenske prilike u toku zimske sezone takve da nema snega i leda na kolovozu, zimski pneumatici neće biti obavezni, podsjetio je Automoto Savez Srbije. Formulacija u članu pravilnika o tehničkim uslovima za vozila u saobraćaju na putevima Srbije, koja glasi ako se zbog vremenskih uslova na kolovozu nalazi sneg, led ili poledica, ne znači da treba tražiti rupu u zakonu i na bilo koji način ugroziti sebe i druge učesnike u saobraćaju. Jer letnji pneumatik na temperaturi niže od 7 stepeni Celzijusa gubi ključne karakteristike prijanjanja na podlogu. Mnogi testovi su dokazali da je zaustavni put letnjih guma i dva puta duži od propisanih zimskih. To što vas policija u sred zime bez snega i leda možda neće kazniti, ne znači da niste odgovorni. Ukoliko padne sneg i zavoje put, rizikujete da izazovete saobraćajni udes, ali i visoku novčanu kaznu i isključenje iz saobraćaja. Kako se neposjedovanje propisanih pneumatika tretira kao teža tehnička neispravnost u slučaju saobraćajne nezgode, vozač i vlasnik takvog vozila u obavezi su da plate svu materijalnu, ali i drugu štetu. U troškove oko zamene guma mora da se uračuna i montaža pred zimu kao i demontaža u proleće. U servisima cene od 300 do 650 dinara po točku, a mnogi od njih vrši i skladištenje vaših pneumatika za 100 do 200 dinara mesečno, što je od 2000 do 4000 dinara godišnje. A ako nemate zimske gume, a vremenski uslovi to nalažu, kazna za fizička lica je između 6 i 20.000 dinara, a za pravna od 100 do čak 800.000 dinara. Da biste izbjegli ovako visoke kazne, najbolje je pridržavati se zakona ili ostaviti automobil pod ciradom na parkingu ili u garaži do prvih prolećnih dana, jer posljedice mogu da budu neprocenive.